svijetu zraka u Sarajevu. Sad je kvalitet malo bolji, pošto je vrijeme malo hladnije, a inače kvalitet zraka jako loš. Slažem se također. Dosta snijega, bolji kvalitet zraka. Čim nema snijega, odmah nam je zagađenije. Katastrofa. Evo vidite, u Šuškani jedva dišemo, znači užas, užas. Bosna i Hercegovina ima 5. najvišu stopu smrtnosti od zagađenja zraka u svijetu, a Sarajevo i ove zime nerijetko predvodi listu najzagađenijih glavnih gradova. Nažalost, kad pretražujete Google Scholarom studije o posljedicama koje izaziva zagađeni zrak na zdravlje ljudi u Bosni i Hercegovini, naćete studije iz 70. godina prošlog vijeka, 80. čak i 60. Međutim, iz novijeg vremena nema skoro ništa. Jednostavno, mi smo potpuno ubili nauku. Međutim, širom svijeta se zaista rade izvanredna istraživanja na ovu temu i par međunarodnih studija su napravile procjene za Bosnu i Hercegovinu o broju žrtava koji izaziva zagađeni zrak i procjena je da otprilike svaka 5. ili 6. smrt u Bosni i Hercegovini je izazvana nekom bolešću koju je skrivio zagađeni zrak. Kad je Sarajevo u pitanju, taj broj je još i veći jer smo više zagađeni nego nekakav prosjek. Moramo govoriti zapravo da sve te posljedice nisu uzrok samo za osobe koje imaju hronična oboljenja. Moramo se vratiti, da kažem, i na početak, na najmlađu generaciju. Stalnim boravkom u sredini gdje je aerozagađenje prisutno, kod takvih osoba u početku izaziva samo promjene u smislu nadražaja na samoj sluznici i te osobe manifestuju kao da imaju česte prehlade i prehladna stanja, što ne odgovara, da kažem, ni kliničkoj slici, a ni uzroku u smislu da je to virusna infekcija ili bakterijska infekcija. Znači, hemijski podržaj koji se nalaze u zraku u kojem mi boravimo su ti faktori koji izazivaju takav podržaj. Najbolji zrak je na jednom mjestu na Vijećnici. I to je prosto, tu faktički grad tek počinje i tu postoji to neko prirodno kretanje zraka koji donosi prilično svjež zrak sa padina Jahorine, odnosno kroz klisuru Miljacke. Dok je najlošiji zrak ako idemo dublje u polje, u Sarajevsko polje i u otvorene prema Sarajevsko-Zeničkoj kotlini. Dakle, ovi nizinski dijelovi grada, počeš već od Otoke i Liđe i Ilijaš je nekako najzagađenija tačka. Vogošće je također jako zagađena. Ukoliko taj boravak traje duži niz godina, dolazi do hroničnih promjena na samoj sluznici i do njezine destrukcije, a samim tim i do pojave hroničnog bronhitisa, stvaranje alergijskih oboljenja kod najmlađih, provokacija kod starijih. Zatim imamo hroničnu opstruktivnu plućnu bolest, a naravno i kardiovaskularna oboljenja u smislu povećanog krvnog pritiska, infarkta, naglog popuštanja srčanog mišića, moždanih udara, kao i promjena koje mi, da kažem, uslovno manje registrujemo, promjena na samoj koži. Jer koža je, da kažem, taj dio koji je najviše izložen ovim promjenama. Ovo vam ovdje izgleda kao brezova metla. Vidite, kako su te crtice jako izražene ovdje, vidite ih ovdje. Evo i sa druge strane ovo sve, vidite, ovo sitno ovdje, ko da je od ozgo stora puštena Znači, takve promjene se ne smiju vidjeti na normalnim plućima. To kad uporedite ovdje, ovo je i pušač, a ja nisam pušač. A gledajte promjena. Propisi govore da je dozvoljeno imati 35 dana sa prekoračenjem dnevne granične vrijednosti. U slučaju da se to prekoračuje, to je faktički bio signal nadležnim da treba nešto raditi na smanjenju zagađenja. Na našim mjernim mjestima, pogotovo recimo Otoka i Liđa, oni mjere i od 60 do 90, zavisi od godine do godine. Mreža stanica sa relevantnom mjernom opremom je sve veća i veći i sve veći broj tih ulaznih podataka.
Međutim, taj napredak razvoja mreže ne prate adekvatne mjere koje treba da smanje stepen zagađenja u gradu Sarajevu. Pa ono što se sad dešava jeste da kantonalne vlasti tu zaista nema razlike između ove ili one političke postave. Recept je isti. Kad se javnost pobuni, kada zagađenje postane svima vidljivo i kada ga svi počnemo osjećati kao zdravstveni problem, onda se urade nekakve sitne mjerice, proglase se nekakve uzbune čije se mjere zapravo uopće ne primjenjuju. Oglašava se utopljavanje zgrada, nekakva super efikasna mjera koja bi trebala nešto da popravi, dok se suštinski zapravo ništa ne mijenja. Rješenje je smanjiti emisiju zagađujućih materija u zrak. Postoje razne priče kako bi trebalo napraviti, nekako očistiti, izbaciti to zagađenje iz grada na ovaj ili onaj način. Čak se nekad pričali o velikim ventilatorima i tako tim stvarima, ali u osnovi je smanjiti emisiju zagađujućih materija. Da bi se ona smanjila, potrebno je napraviti planove za izmjenu, na jednom masovnom nivou, za izmjenu goriva koja učestvuju kao prvo u procesu zagrijavanja, jer je to naš osnovni, potom izmjene sistema zagrijavanja, jer nisu jednake dvije peći koje mogu koristiti isto gorivo. Treba raditi mnogo na prostornom planiranju. U kantonu Sarajevo postoji 43.000 individualnih ložišta. U najvećem broju koristi se ogrjevno drvo, a u oko 6.000 ugalj. Kantonalna vlada je 2021. godine provela pilot projekat subvencioniranja zamjene 300 peći na ugalj i ostala čvrsta goriva certificiranim pećima i toplotnim pumpama u domaćinstvima. Vrijednost projekta 1,5 milion maraka. U nastavku projekta 2022. i 2023. godine planirano je izdvajanje istog iznosa novca i zamjena još 300 peći. Iznos novca zaista nije nevjerovatan. Evo, primjera radi da se zamijene sva ložišta na čvrsta goriva u gradu, njih je negdje oko 40.000, trebalo možda nekih 40-50 miliona maraka iz kantonalnog budžeta, što je za budžet kantona još uvijek zaista smiješna suma. U Sarajevu je upotreba prirodnog gasa ključni prioritet, kao i korištenje drugih obnovljivih izvora poput termalne energije, solarnih sistema, toplotnih pumpi. U tom smislu je urađen kvalitetan elaborat u saradnji sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i to je svakako naša šansa u budućnosti, poručuju iz resornog kantonalnog ministarstva. U jednoj epizodi smoga koja je trajala svega 5 dana u Londonu 1952. godine, kasnim istraživanjima procijenjeno je da je umrlo preko 12.000 ljudi. Sarajevo krajem 60-ih potpuno liči na London sa početka 50-ih. U Sarajevu je krajem 60-ih sve na uglju. Grijanje, industrija, kotlovnice. Grad je zaista strašan. I onda šta se desi? Imali smo inicijativu jednog doktora koji je pisao o oslobođenju pismo o djeci koja mu dolaze bolesna od bronhitisa, od upala pluća. I tadašnja politička elita je zaista pokrenula odlučnu akciju. Sarajevo je tada, da bi riješilo probleme zagađenog zraka, potrošilo iznos novca koji je jednak skoro 2/3 sadašnjeg budžeta kantona Sarajevo. To je za današnje glave naših političkih čelnika zaista nezamisliv iznos. Projekti koje provodi kanton Sarajevo, a koji doprinose smanjenju zagađenosti zraka su subvencioniranje priključaka na plin, priključak za 1 marku, vrijednost 240.000 maraka, energetska efikasnost 40 javnih objekata, vrijednost projekta 10 miliona eura. Poboljšanje energetske efikasnosti u zgradarstvu. Projekat se realizuje u saradnji sa SERDom, ministarstvo sufinansira 50% troškova, vrijednost projekta 2,5 miliona maraka. Subvencioniranje troškova plina izdvojeno oko 13 miliona maraka. Trenutno subvencija za 43.000 građana, a na osnovu programa mjera zaštite najugroženijih kategorija stanovništva uslijed povećanja cijene energenata koji je donijela vlada kantona Sarajevo. Završen tender za rekonstrukciju grijanja u Vogošći, projekat rekonstrukcija kotlovnice, instalacija toplotnih pumpi voda i kotlova na prirodni gas u kotlovnici preduzeća BAKS Energotehnika d.d. Vogošća, pilot projekat vrijedan 3,5 miliona maraka.
do Sarajevo do unazad nekoliko godina i imalo ipak nekakav koridor sa svoje desne obale, niske gradnje, gdje se taj neki vjetar koji čini prostor oko Vijećnice same, gdje je njeno mjesto nešto čišće od takvih grada, to slabo strujanje zraka i uspjevalo prolaziti prema dole. Međutim, mi danas imamo jednu barijeru koja dijeli grad po pola i gdje se taj utjecaj sad eventualnih tih istočnih vjetrova koji znaju nekada zapuštu oko zime se izgubio. Sarajevo nije najgori grad u Bosni i Hercegovini. Mi, nažalost, imamo mjesta koja su još i gora nego Sarajevo. Sarajevo nije među najgorim na planeti, ali možemo zaista reći da smo najzagađeniji glavni grad Evrope. Tu neslavnu titulu zaista zasluženo nosimo. Zrak u Sarajevu 12. februara ove godine bio je najzagađeniji u svijetu, navodi se u podacima Air Visuala koji mjeri zagađenost zraka u glavnim gradovima. Indeks kvalitete zraka iznosio je 198. Na neslavnoj listi iza Sarajeva su bili Daka, Mumbai, Skoplje, Zagreb i Milano. Koncentracija štetnih PM2,5 čestica u Sarajevu iznosila je 146 mikrograma po metru kubnom, što je 29,2 puta više u odnosu na uobičajene parametre vrijednosti kvalitete zraka prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji.